Dobroveče vam želimo cijenjeni gledatelji i gledateljke. Na početku smo od centralnog Zenica Infa. Vijesti dana. Od 1. januara 2023. godine akontativno usklađivanje penzija za 11,1% na prostoru većeg BH entiteta. Nakon prve zeničke brigade i u ulicama Margita te profesora Mustafe Čauševića, intenzivirani građovinsko-mašinski radovi na izgradnji primarnog distributivnog gasovoda u dužini od 2,8 kilometara. Drugi dio priprema za nastavak sezone u drugoj ligi centar i osmini finala Kupa Bosne i Hercegovine nogometaši Čelika obavili u Makarskoj. Federalno ministarstvo poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva uvažilo je žalbu udruženja Ekoforum izjavljeno i na rješenje Agencije za vodno područje Rijeke Save o vodnoj dozvoli za Arcelor Mital Zenica i vratilo ga prvostepenom organu na ponovni postupak. To praktično znači da Arcelor Mital Zenica radi bez važeće vodne dozvole tačnije, Agencija za vodno područje Rijeke Save je dala vodnu dozvolu ArcelorMittalu Metalu u novembru prošle godine. Nakon žalbe udruženja Ekoforum Zernica, ova vodna dozvola je poništena i proces izdavanja nove dozvole je vraćen na početak. Nova dozvola će se izdati nakon što ArcelorMittal Metal zadovolji sve propisane uslove za novu vodnu dozvolu. Ako istraga koju provodi tužilaštvo zajedno sa Ministarstvom unutrašnjih poslova zeničko dobojskog kantona i Federalnom upravom za inspekcijske poslove u vezi sa jučerašnjim ekološkim incidentom na rijeci Bosni u Zenici utvrdi da su otpadne vode posljedica tehnoloških procesa iz arterovog metala, postavlja se logično pitanje kako će to uticati na proces reizdavanja vodne dozvole ko je kriv za incident i kako će biti kažnjen. Dvije stvari su ključne u nastavku procedure nakon ovog incidenta na rijeci Bosni. Znači, prva stvar je tužilaštvo, kantonalno tužilaštvo, da li će provesti istragu i da li će utvrditi je li ima osnova krivičnog dijela o nečičenju okoliša. Ono u što mi sumnjamo poučeni iskustvom, naše krivične prijave su nakon pet godina odbačene, zato što je tužilaštvo tvrdilo da nije bilo krivičnog dijela. Ovakvi incidenata bude dva, tri, četiri godišnje, ili u zrak, ili u vode, i mi smo sve to u našim krivičnim prijavama postali, međutim, zbog nedostatka dokaza, ili zato što su prekršajno odgovarali, tužilaštvo je to odbacilo. Drugi problem koji imamo ovdje, to su laboratorijski nalazi. Bosna i Hercegovina, nema referentnu laboratoriju za vode, tako da ispitivanja, analiza tih, tog onečišćenja u rijeci Bosni, nju će provesti privatna firma, privatna laboratorija, koja je najvjerovatniji klijent iste te kompanije koja ispušta te otpadne vode. Očigledno je da različiti nivoji vlasti, institucije i agencije različito gledaju na problem zagađenja vode, zraka i zemlje u Bosni i Hercegovini. Sve dok je to tako, veliki zagađivači će za ekološke incidente plaćati minimalne kazne ili neće uopšte biti kažnjeni. Za Zenica Info, Tajib Bajramović. Nakon prve zeničke brigade i ulicama Margita te profesora Mustafe Čauševića intenzivirani su građevinsko-mašinski radovi na izgradnji primarnog polijetilenskog distributivnog gasovoda u dužini od 2,8 km. Naime, na trasi primarne gasne distributivne mreže na dionice puta kantonalna bolnica Zenica, prve zeničke brigade, Margita, profesora Mustafe Čauševića, predviđena je izgradnja jedne prijemno regulacione stanice namjenjene za snabdjevanje kantonalne bolnice Zenica, te dvije rejonske regulacione stanice namjenjene za snabdjevanje naselja Crkvice i Novoradakovo prema prostornom obuhvatu gasifikacije grada Zenica. Prema riječima Sandina Rizvanovića, direktora preduzeća Zenica Gas, na pomenutoj trasi predviđena su dva odvojka za eventualnu izgradnju gasnih kotlovskih postrojenja za potrebe javnog preduzeća grijanje Zenica, svaki kapaciteta 7 MW, i to odvojak u ulici profesora Mustafe Čauševića i odvojak u ulici Prve zeničke brigade. Predmetni gasovod predstavlja prvu fazu izgradnje primarne distributivne gasne mreže u skladu sa načelnim odobrenjem za građenje za složenu građevinu. Načelno odobrenje predstavlja osnovni uvjet za dalji postupak izgradnje primarnog polijetilenskog distributivnog gasovoda na području grada Zenice i samim tim garantuje gasifikaciju grada Zenica koja je bila predviđena idejnim projektom gasifikacije grada iz decembra 2020. godine i studijom izvodljivosti gasifikacije Zenice iz 2009. Pojašnjava Rizvanović. Podsjetimo radove izvodi firma Fuel Boss, a krajnji rok za završetak radova je kraj mjeseca juna 2023. godine. Usvajanjem federalnog budžeta i odluke vlade Federacije Bosne i Hercegovine omogućeno je od 1. januara 2023. godine akontativno uskladživanje penzija za 11,1%, na području većeg BH entiteta. Da li će ovo uvećanje penzioneri dobiti već sa isplatom januarskih penzija, saznali smo u Savezu udruženja penzionera Zeničko-Dobojsko kantona. Prema potvrdama iz Zavoda Pio Mio, potpuno je izvjesno da će već januarske penzije biti uvećane za 11,1%. Potvrdio nam je predsjednik Saveza udruženja penzionera Zeničko-Dobojskog kantona. Vjerodostojna informacija jeste da ide, znači obračune su već urađeni, odluka je urađena, Sve penzije izvziv maksimalnih penzija sa januarskom penzijom idu uvećane za 11,1%. Riječ je o akontativnom povećanju penzija počevši od 1. januara 2023. godine, jer se radi o povećanju penzija unaprijed kao redovnom povećanju, o čijem konačnom procentu će odluka biti donesena u aprilu, kada bi moglo uslijediti i novo povećanje penzija, pojašnjava naš sagovornik. Znači, to su e, penzije, povećanje koje se nama daje unaprijed, e, a konačna odluka će biti usvojena tek 15. aprila. I nadamo se da nije ovo 11,1% konačno. Mi smo očekivali svakako 15% redovno stađinovanje penzija na osnovu rasta troškova života i rasta BDP-a. To jeste tačan izračun da bi penzije trebali da idu 15%, tako da se mi nadamo 15. aprila da bih mogli dobiti još 4% ne vanredno, nego redovno, oskađivanje penzija koje bih išlo retroaktivno. Tada bi mogle biti uvećane i maksimalne penzije na prostoru Federacije BiH. Tada bih bila i dobra vijest za ove penzionere koji koriste maksimalnu penziju, to 4% i oni bih tada mogli koristiti, ovo 11,1% nemaju. Konačna odluka o procentu redovnog usklađivanja penzija na osnovu rasta troškova i rasta bruto domaćeg proizvoda znače se sredinom aprila. Za Zenica Info, Vesna Jovanović. Zeničani Nadnad Bešić u žižu javnosti Dospio je po obradama kavera poznatih muzičara ovih dana pažnju plijeni obradom Merlinove ruže, koja je za jedan dan dosegla više od 12.000 pregleda na YouTube kanalu. Priču o ovom svestranom mladom čovjeku donosimo u nastavku. Kako živimo u vremenima kada primat nad umjetnošću se više uzimaju u šundi komercijalna muzika, danas je rijetko se mlade ljude koji nisu podlegli pritisima komercijalnog, a jedan od njih je zasigurno 21-godišnji Adnan. Ovaj mladi umjetnik i student prve godine medicinskog fakulteta u svijet muzike uplovio još kao šestogodišnji dječak. Počeo sam znači, svirati u muzičku u školu, završio osnovnu muzičku školu, nakon toga sam pisao i srednju muzičku uporeda s radnjom medicinskom, međutim, eh, shvatio sam da da se muzikom mogu baviti ovako mimo toga, tako da sam se posvijetio više s radnjom medicinskoj školi, pa je ovdje ljubav prema medicini, tako sam odlučio da nakon srednje škole upišem medicinski fakultet u Zenca, da sam ovdje prva godina na, na ovom fakultetu. E, pored toga, znači, sviram u bendu već tri godine, našem zajedničkom romantik bendu, a ljubav prema snimanju ovih kavira se pojavila tu negdje usput gdje sam kupio tu neku opremu koja bi mi je ono za osnovno za osnovne potrebe bila e, tako da snimam već možda godinu dana tako u svom nekom kućnom studiju. Bijeg od stvarnosti i bolesti savremenog doba stresa pronalazimo svako po na osob, u onome što nas ispunjava i čini srećnim. Za Adnana Bešića taj bijeg je bio muzika. Uploviti u taj svijet je, kako kaže, posebno iskustvo u kojem se oslobađate i dopirjeti do najsitnijeg emotivnog nerva i dijelite ga s publikom. Upravo emocija koja se provlači kroz Adnanove obrade bila je i razlogom zbog kojeg je, kako nam priča, i zavolio Merlinove pjesme, koje su poznate po snažnom emotivnom naboju pa otuda i obrada njegove ružije. Danas općenito je neka brzina, svi ljudi snimaju neku komercijalnu muziku i sve manje te emocije koja se prepoznaje, a u njegovim pjesmama baš postoji ta neka emocija i ljubav, tako da sam prepoznao to u njegovim pjesmama i ovamo odlučio da i ja pokušam na neki način da živite tu pjesmu, jer svi pametimo tu pjesmu po baš ono, teškim dešavanjima koja se pogodila našu zemlju i poplava i svašta nešto, spot je bio posvićen za humanitarne potrebe. Tako sam odlučio da ja doživim pjesmu na svoj način. Doživjeli smo je kroz tu neku mladalačku ljubav koja je ono, nevina, koja je iskrena, koja je puna emocija, tako da u tom smo pracili. Adnan za svoj rad, kaži, dobija svakodnevne pohvale, a posebno mu znači ona koja dolazi iz muzičke magazije našeg popularnog pjevača Dine Merlina, koji je ujedno Adnanov omiljeni muzičar i najveća inspiracija. Odmor je muzika. U je uvijek bila muzika odmor, neki bijeg od, od realnosti, od stvarnosti. Kad sviram, osjećam se ono, totalno, sigurno, totalno, svoj na svom, tako da više volim, hajmo reći, nauku, ali nju ispunjavam sa muzikom. Za publiku sprema dosta novih iznenađenja i kavira, koje će, kako kažu, uskoro objaviti. A sve koji bi voljeli poslušati ovog mladog muzičara, pozivamo da posjeti njegov Instagram profil pod imenom Bešić Adnan te istoimenni YouTube kanal. Za Zenica Info, Mirne sa Hurem. U organizaciji Bosanskog narodnog pozorišta Zenica i ove godine je objavljen javni poziv za učešće u takmičarskom programu 22. festivala Bosansko-Hercegovačke drame Zenica 2023. Direkcija festivala je u javnom pozivu navela da teatri mogu prijaviti do tri predstave inscenirane po dramskim tekstovima bosansko-hercegovačkih autora ili po nekom drugom aspektu pripadaju bosansko-hercegovačkom kulturnom miljeu. Pravo učešća u takmičarskom programu 22. festivala imaju predstave koje su premjerno izvedene u periodu od 15. marta 2022. do 15. marta 2023. godine. Krajnji rok za prijave predstava je 15. mart 2023. Spisak predstava selektiranih u takmičarski program Festivala drame Bosanskog narodnog pozorišta u Zenici bit će saopćen 27. marta ove godine. Drugi dio priprema za nastavak sezone u drugoj ligi centar i osmini finala Kupa Bosne i Hercegovine i nogometaši Čelka obavili su od 25. do 31. januara u Makarskoj. Iz stručnog štaba Čelka pripreme u Makarskoj ocijenili su veoma uspješnim. Smatram da u potpunosti su uspjele ove pripreme u Makarskoj. Imali smo odlične uvjete, odličan teren, dvije prijateljske utakmice i samim tim smatram da uz dobre treninge smo podigli e, kvalitet naše igre koja će se tek u budućnosti vidjeti na veći nivo. Drago mi je što nije bilo nikakvih velikih povreda osim, osim Varde koji ima sitnih problema, problema sa zadnjom ložom. Odigrali su dvije kontrolne utakmice. U prvoj su poraženi od Zmaja sa 1-0, a u drugoj od Zagora Unešić izgubili su sa 2-0. Iskreno, nimalo me ne plašeti i porazi. Vidio sam dobru energiju i u ovoj fazi samo mi je bilo bitno da imamo dobru energiju, dobru trku, a sada već a, po povratku u Zenci ćemo a, podignuti veći kvalitet što se tiče tehničko-taktičkih stvari. Duvnjak je najavio da su u toku pregovori da postoje realne šanse da se pojačaju za dva ili tri nogometaša. Radi se o krilnoj poziciji, poziciji zadnjeg veznog ili evog bočnog imena nogometaša, bit će poznata do kraja sedmice siguran sam da da u drugom dijelu sezone ćemo izgledati još bolje nego u jesenjem dijelu. Um, tu još dogovaramo dva ili tri eventualna pojačanja i mislim da da bi mogli do kraja sedmice to i završiti. Nakon povratka u Zenicu, Čelik bi treba odigrati 4. februara suse sa železničarom iz Banja Luke, a generalna proba zakazana je za 11. februar u Austriji u Gracu protiv drugoligaša GAK 1902. Za Sport Info, Mirsad Pripoljac. Toliko u večerašnjem izdanju centralnog Zenica Info televizije Zenica. Hvala vam za pažnju i doviđenja.